Gost u našem studiju je gospođa Biljana Zubac, predsednik izborne komisije. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Evo, ovo je prilika da zvanično obavestimo naše građane, odnosno gledalce Panorame, o izborima na pokrajinskom i lokalnom nivou. Pa, evo, izvolite. Opštinska izborna komisija usvojila je konačne rezultate, utvrdila je postignute rezultate na izborima za odbornike Skupštine opštine Žitište i raspodelila mandate. Utvrđeni su sledeći rezultati. Demokratska stranka G17+ je osvojila 2779 glasova i dodeljeno joj 9 mandata. Lista Srpske radikalne stranke je osvojila 1812 glasova i dodeljeno je 6 mandata. Lista Demokratske stranke Srbije, Vojislav Koštunica, je osvojila 1406 glasova i dodeljeno su joj 4 mandata. Po 3 mandata osvojili su i na osnovu postignutih rezultata sledeće liste. Nova Srbija SPO 1076 glasova ili 3 mandata, SPS PUPS 1163 glasa ili 3 mandata, Mađarska koalicija 962 glasa ili 3 mandata i Liga socijaldemokrata Vojvodine 894 glasa ili 3 mandata. Zbog nedovoljnog broja glasova, odnosno iznosa od 5% od izašlih birača, Opštinska izborna komisija nije dodelila ni jedan mandat sledećim listama. Liberalno-demokratska partija, Romski pokret obnove Romska partija i Pokret ravnopravnost Zdravko Delorić. Sada predstoji strankama, odnosno koalicijama, da formiraju opštinsku većinu što se tiče opštine Žitište, a kakva je situacija na pokrajinskim izborima? U opštini Žitište sprovodile su se pokrajinski izbori po dva sistema, po većinskom i po proporcionalnom sistemu. Po proporcionalnom sistemu ostvareni su slični rezultati kao na opštinskom nivou. Najviše glasova dobila je lista za Evropsku Vojvodinu Demokratska stranka G17+, zatim Srpska radikalna stranka, potom koalicija Demokratska stranka Nova Srbija Vojislav Koštunica, pa Socijalistička partija Srbije. Na petom mestu je Zajedno za Vojvodinu Nenad Čanak, a na šestom mestu Mađarska koalicija. Po većinskom sistemu su nešto drugačiji ostvareni rezultati, tako da je Zoran Babić osvojio najviše glasova ispred liste za Evropsku Vojvodinu Demokratska stranka G17+ i osvojio je 2171 glas. Na drugom mestu je Zoran Sandić ispred Demokratske stranke Srbije Nove Srbije Vojislav Koštunica koji je osvojio 2143 glasa. Na trećem mestu je Predrag Amižić ispred Socijalističke partije Srbije, Partije ujedinjenih penzionera Srbije i osvojio je 1688 glasova, a na četvrtom mestu je Daniel Petrović ispred liste Zajedno za Vojvodinu Nenad Čanak. Po većinskom sistemu održat će se ponovni izbori gde će u drugom krugu učestvovati Zoran Babić ispred koga je kandidovao Evropska Vojvodina Demokratska stranka G17+, i Zoran Sandić, koga je kandidovala Demokratska stranka Srbije, Nova Srbija, Vojislav Koštunica. Izbori će se održati 25. maja u ustaljenom vremenu od 7 do 20 časova na istim biračkim mestima kao i u prvom krugu. A da li na ovim izborima 11. maja bilo nekih nepravilnosti ili pak prigovora na rad tokom sprovođenja izbora? Zvanično opštinskoj izbornoj komisiji uložen jedan prigovor koji je odbijen kao neosnovan. Nemamo saznanja da su pokrenuti sporovi pred Okružnim sudom u Zrenjaninu. Hvala što ste izdvojili vreme za gostovanje u našoj emisiji. Hvala i vama.